Braća, poštovani sestri, cenjeni prijatelji, čovjek od socijalno bitije, čovjek od opšestveno bitije, koji svoj život, svoje doživljenje može da go ostvari samo preko zajednica, samo preko počet, pomaganje, međusebno, jedan na drug. Gospodar od Allah subhanahu wa ta'ala veli, وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Oni je nevernicite, bezbožnicite, ti je se zaštitnici, ti je se pomagači jedni na drugi. إِلَّا تَفْعَلُوهُ. Ako vi ne se pomagate, ako vi ne bidete zaštitnici jedni na drugi, تَكُونُ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ. Veli Allah za očele u poglavje to El Enfal. Ako vi ne budete zaštitnici, ako ne budete pomagači jedni na drugi, togaš će nastane golema spletka na zemljata i golem nered. Ovaj kuranski ajet ne upatuva da budeme zaštitnici, da budeme pomagači, da budeme oni koji će zastanet ramo do ramo do drugi od vernik. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u vjerodostojan hadis reče: El muslimu ahul muslim la yazlimuhu wala yakhzuluhu wala yahqiruhu. Muslimanot je brat na musliman, to je njemu nanesuva nepravda, to je njego ostava na sedulu i to je njego ponižuva. Pogledni, pejgamber od Muhammed sallallahu alaihi wasallam spomenuva tri osobini muslimanot je brat na musliman. Vednaš podsjeti se deka na sudnjot den krvnoto bratstvo, bratstvo po majka i po tatko će prekine. Fela ansaba bejnehum jome idin wala tesalun. I nema dima poteklo, nema krvno srodstvo na sudnjot den. Dodeka ela hillahu jome idin ba'duhum li ba'din adu illa almuttaqin. Dakle, oni prijatelji koji bile prijatelji, tije će biti neprijatelji na sudnji od den, osven ako bile pobožnici, osven ako se počitovale, ako se pomagale, ako se podržuvale jedan na drug. Dodeka bratstvoto, ljubovta, počita, pomaganje to, jedan na drug, to je ona koje vernikot će go stavi vo senka na sudnjot den, koga nema dima druga senka. Zamisli, pejgamber sallallahu alejhi ve sellem u hadis kutsi napomenao: "Wajabat mahabbati ala mutahabbin fiyya, al-mutajalisin fiyya, al-mutabadhilin fiyya." Allah azza wa jalla u hadis kutsi rekao: "Moja ta ljubov je zagarantirana. Moja ta ljubov je zadolžena za onije koji će se posjetuvat vo moje ime. Oni koji će se dnuvat vo moje ime. Oni koji će se pomagat vo moje ime. Oni koji će delat vo moje ime." Zato Allah za ođele vokuna veli: "Malekum late nasaru." Što je so vas? Zašto ne se pomagate? Zašto ne pružate pomoć? Zar ne ste svjesni deka čovjek od koja će mu pomogne na drugi od čovjek, to i zaslužuva Allahova pomoć. Koja čovjekot će mu olesni na vernikot, Allah ne mu će mu olesni. Zato veli pejgamber sa sellem: "Men nefese an mu'minin kurbeten min kurebi dunja, nefese Allahu lehu kurbeten min kurebi ahire. Wa men jesere ala mu'sirin, jesere Allahu alihu fi dunja wal ahire. Wa men satara mu'minin fi dunja, satarahu Allahu jom al kiyama." Koji će mu ostrani nekoja nevolja na nekoj musliman, na nekoj vernik, Allah azza wa jalla će mu ostrani nevolja od nevoljnite ili teškotija od teškotita na ahiret. Koji će mu olesni na onoj koji je teška situacija, Allah ne mu će mu olesni na i na dunjavuk i na ahiret. Koji će go pokrije vernikom na dunja, Allah azza wa jalla će pokrije i na dunjavuk i na ahiret. Ovo je opis na sostojbata na muslimanite, na vernicite, na onije koji go priznava gospodar od Allah azza wa jalla.
Zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem napomenuva što znači pomaganje vo ime tona Allah azza wa jalla. Duri na ashabite im naredi amarana bi nusrati mazlum. Naš pejgamber ni naredi da go pomogneme onoj koji je obespraven. Onoj koji se nalazi u teška sustava. Onoj koji ima maka i nevolja da molestime. Zato u jedan hadis koji go beleži Ibn Hibban, hadis je mnogo, mnogo poučen. Nosi dlaboki i silni pouki, poraki i leksi. Pa ajde da go shvatimo ovaj hadis. Ajde da go oživejemo ovaj hadis na pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Rekao pejgamber sallam, umire abdun bi nijeti džarde. Neko čovjek poradi njegovite grovi će bide naredeno da bide udren so 100 stapa vo grobot. Da čovjek poradi grev će zasluži kazna od 100 kamšika vo grobot. Pa će počne da se moli, o Allah, o Allah, olesni mi ja kaznata, o Allah, namali mi go brojot. Pa tako postojano, postojano, postojano će se moli, će se moli da mu se olesni kaznata. Se dodeka od 100 mu se namali samo na jedan kamšik. Pa koga će bide udren so toj jedan kamšik, mele Allahu kabrehu nara. Allah za žele celi od toj grob će mu go ispuni so ogan, so plamen. Pa čovjek će počne tak da jauka, da pišti i da se žali. Jedan kamšik, a toliko golema kazna, žestoka bolka, poradi koje delo gospodaru, poradi što ja zaslužim ova kazna, a Allah azze wa dželle će mu reći, salejte bi gajri vuduin, u amarerte bi medlum felem ten suhu. Bideći si klanjao namaz bez abdest, i si pominjao pokraj čovjek koji imao maka, ti ne si se odzval i ti ne mu si pružil pomoć na obespraveniji, na onoj komu je napravena nepravda. Pogledajte, dragi braća i cijenjeni sestri, si klanjao namaz bez abdest, si pominjao pokraj čovjek koji se nalazio vo maka i vo nevolja i ti ne mu si izlegao vo susret, vo sredba, vo pomoć. Poradi ove dve dela, grobot so jedan kamšik mu se ispunil so ogan i so plamen. Zato, dragi braća, Allah azze wa jelle ne povikuva na pomaganje, wa ta'awanu ala albirri wa taqwa wa la ta'awanu ala alithmi wal udwan wa taqullah inna Allah shadidul iqab. I pomagajte se vo dobročinstvo i vo bogoplašljivost, a nemoj da se pomagate vo grev i neprijateljstvo. Plašete se od Allaha, na vistina Allah žestoko